ويلكم رمضان. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Poštovani gledaoci, braćo i sestre, postajači, govorimo o dovi. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ed-du'a'u ibade." Dova je ibadet. Mi dobro znamo da je i namaz ibadet i hadž je ibadet. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem za dovu kaže: "Dova je ibadet." Moguće da neko od nas obavi namaz, a da pri tome ne osjeti slast ibadeta, ali je nemoguće da podigne svoje dlanove i doziva gospodara, a da ne osjeti slast ibadeta. Najpoznatiji ajet koji govori o dovi je ajet koji je došao poslije ajeta o postu. I zato će ovu temu najbolje razumjeti postači, posebno pred iftar. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Lis-sa'imi da'watun la turad." Postač ima dovu koja se pred iftar ne odbija. Indal fitr. Zato oživimo ovaj zaboravljeni ibadet. Ojačajmo svoju vezu s gospodarom Allahom uzvišenim. Kaže Allah uzvišeni: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. I kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam blizu. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ. Odazivam se dovi onoga ko mi dovu upućuje. U Kur'anu imamo dosta ajeta koji počinju sa يَسْأَلُونَكَ ili إِذَا سَأَلَكَ, pitaju te Muhammede. Interesantno je to da kod svih ovih ajeta imamo kul, reci Muhammede, osim kod ovog kuranskog ajeta. Čak ni te riječi koja je satkana od samo dva slova, nema između tebe i tvoga gospodara. Nema potrebe da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da je Allah blizu, nego Allah lično kaže: ja sam blizu. Dova je srž ibadeta, zbog toga što te ona uči da je tvoj gospodar blizu, da čuje tvoje dove. I kada podignemo svoje dlanove i kažemo: ja rab, moj gospodaru, mi osjetimo tu blizinu. Osjetimo blizinu gospodara Allaha uzvišenog. I kada ga prizivamo, to je direktna veza sa Allahom uzvišenim. To je direktan kontakt. Kada klanjamo namaz, pa se podižemo sa rukua, kažemo: sami Allahu limen hamide, čuo je Allah onoga koga hvali. Sami, glagol u prošlom vremenu. Ti si iskazao svoju zahvalnost gospodaru, a on je to već čuo. Dakle, to je već stiglo do Allaha uzvišenog. Navešćemo primjere, a njih je mnogo. Mogli bismo iz Kur'ana navesti mnogo ajeta u kojima se govori kako su Allahovi poslanici Allahu dovu upućivali. Zekerija, Nuh alejhi selam, Yunus, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u svakoj prilici obraća se Allahu uzvišenom i doziva ga. Kada ustaje, kada se budi, kada oblači odjeću, kada ulazi u kuću ili izlazi u džamiju, ulazi, izlazi, kada staje pred ogledalo, kada hoće da jede, u svim prilikama on Allaha uzvišenog doziva. Ali interesantna je dova koju upućuje Yunus alejhi selam u utrobi ribe. Wa nada fi zulumat. I on dozva u tminama:
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Nema Boga osim tebe, slavljen neka si. Ja sam zaista nepravdu učinio. I interesantno je to što on dovu upućuje, u toj dovi ništa od Allaha uzvišenog ne traži. Ali da neko ne bi pomislio da Allah uzvišeni čuje samo dove poslanika, navešćemo primjere koji su nam malo bliži. Primjer Ahmed ibn Hanbala, jednog od najvećih učenjaka u ummetu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Mnogo je putovao kako bi sabrao sunnet poslanikov i u tome uspio. I na jednom putovanju svratio je da klanja jaciju namaz u jednoj džami. U tom mjestu on nikoga ne poznaje, a i njega niko ne poznaje. I nakon što je obavio namaz, naumio je da prespava u džami. Ali čovjek koji je bio zadužen za održavanje džamije nije mu to dozvolio. I pokušao ga ubijediti da nema sredstava, da plati konak, da ne poznaje nikoga u tom mjestu, ali njegovi pokušaji nisu uspjeli. Na kraju ga je izvukao iz džamije. Na izlazu iz džamije ugledaše jednog čovjeka koji se začudi. Zašto tako postupaš sa tim čovjekom? A ovaj mu kaže, hoće da spava u džamiji, a u džamiji ne može spavati. Uzima ga taj čovjek sa sobom i kaže, bit će mi čast da budeš moj gost večeras. Primijetio je Ahmed ibn Hanbel da taj domaćin ustaje i klanja noćni namaz, a nakon toga čini dugo, dugo dovu. I pita ga nakon što su klonili sabah namaz, jesi li primijetio da Allah tvoje dove prima? A on mu kaže, moj brate, nema ni jedne dove koju sam Allaha uputio da mi Allah nije primio, izuzev jedne dove. A koja je to dova, upita ga Ahmed. Kaže, od kako sam čuo da se u ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam pojavio jedan veliki učenjak Ahmed ibn Hanbel, nema ni jednog namaza, a da ja poslije njega nisam podigao svoje dlanove i molio da mi Allah da čast da se susretim sa Ahmed ibn Hanbelom. Zaplaka Ahmed ibn Hanbel i kaže, moj brate, da ja tebi kažem da nema ni jedne dove koju ti Allah nije uslišao. Ja sam Ahmed ibn Hanbel. Ili još bliži primjer. Primjer čovjeka koga ja lično znam, jednog plemenitog i dobrog čovjeka. Odselio je na Ahiret prije nekoliko godina. Ali u Drugom svjetskom ratu našao se u Jasenovcu. I on kazuje kako je bilo teško izdržati sav taj teror. I svaku noć prozivaju određenu grupu ljudi i oni se nikada više ne vrate. I kaže, činim dovu Allahu, ja Rabbi, spasi me iz ovoga. I bio je uporan u tome. Allah voli da budemo uporni kad dovu činimo. Mi ponekada pomislimo, dova nam nije primljena, a ne radi se o tome, nego radi se o tome da je Allah uzvišeni poželio da nas čuje i sljedeću noć kako podižemo svojim tihim glasom dove do njegovog arša. I kaže, izvedoše me, nakon što sam dovu činio dugo Allahu uzvišenom, izvedoše me jednu noć i idemo prema Savi, a ja šapatom dozivam svoga gospodara, ja Rabbi, ako si me odlučio spasiti, daj mi nekakav znak. Kad nastavim ići u onom redu i pomislim, pa može meni gospodar dati kakav god hoće znak, ali ja sam nepismen za znakove. I kaže, molim, ja Rabbi, spusti ti kišu s neba ako si odlučio da me spasiš. Nisam, kaže, ni dovršio tu svoju dovu, iz vedrog neba poče kiša padati. I Allah uzvišeni je njega spasio. Svi oni meci koji su bili ispaljeni za njim, svi oni rafali, nisu mogli ga ubiti jer Allah uzvišeni je bio na njegovoj strani. Brate i sestro, Allah i tebe čuje. To je tvoj gospodar. Nemoj očekivati da uvijek neko drugi za tebe dovu čini. On tebe pogleda. Hoće da vidi tvoje dlanove. Hoće da ti budeš svjestan da imaš gospodara koji čuje tvoj zov. Obrati mu se. Podigli dlanove. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se Allah stidi vrati dlanove svojih robova prazne. Ni tvoje neće vratiti prazne. Kada nastupi iftar, dovu Allahu uputite. Ja Rabbi, primi naše dove. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.